Kada je u pitanju hotel Mogren, stav Budvanske rivijere je jasan. I isključivi vlasnik hotela Mogren je hotelska grupa Budvanska rivijera. Ugovor o 12-godišnjem zakupu ovog hotela sa firmom Merkur d.o.o. istekao je prije 8 godina, tvrdi Mugoša. Umeđu vremenu nije bilo nikakvih aneksa ugovora, nije bilo produženja rokova zakupa, a kao što vidite i dan danas neko iz grupacije Merkur drži hotel u svojoj državini i koristi ga bez ikakvog pravnog osnova. Iako su utvrdili da nema odobrenje za rad, Uprava za inspekcijske poslove prije 4 dana nije uspjela da pečatira hotel. U tome su ih spriječili radnici koji su se zatvorili unutra. Očekujem makar da će inspekcijski organi i nadležno ministarstvo preduzeti sve mjere i da će vrlo brzo hotel biti zatvoren i naravno predati u državinu onome kome treba, a to je isključivi vlasnik hotelska grupacija Budvanska rivijera. Kada su u pitanju sporovi koje protiv Merkura vode u vezi sa korišćenjem hotela i neplaćenim naknadama, do sadašnja potraživanja teška su oko 3 miliona eura, a tokom ove godine podnijeće još 2 tužbe od 2 miliona. Sa druge strane, Merkur kao naknadu za ulaganje u hotel od njih traži 3 miliona i 400 hiljada eura. Čak i kad bi taj ugovor u zakupu bio na snazi, niko od ovih pravnih lica nema prava da potražuje od hotelske grupe Budvanska rivijera bilo kakvu naknadu. Iako bi, kaže, u slučaju da dobije, Merkur ima od čega da se naplati, Budvanskoj rivijeri bi to išlo teže budući da je Merkur nelikvidna firma. Zato Mugoša postavlja pitanje radnicima koji u četvrtak nisu htjeli da izađu iz hotela. Da li su sigurni da ih plaća Merkur ili ih plaća država i hotelska grupa Budvanska rivijera? Ja sam siguran da je ovo drugo. Onim radnicima koje su ugovorom o zakupu ustupili Merkuru poručuju da neće ostati bez posla. Svi radnici koji su sa te liste koji su ustupljeni Merkur d.o.o. onoga momenta kad Budvanska rivijera preuzme državinu nad hotelom, postaće automatski radnici hotelske grupe Budvanska rivijera. Iz Budvanske rivijere su poručili i da od konzulata Austrije koji koristi dio hotela neće tražiti da ga napusti.